čuli smo pesmu Ajde Jano Mori, a sada ćemo čuti Mariju Čolović koja ima 14 godina. Živi u Kraljevu gde pohađa 8. razred osnovne, a završni je razred i muzičke škole Stevan Mokranjac, odsek violina. 13 puta se takmičila, od toga 12 puta je zauzela prvo mesto, jedan put drugo. Njen lični moto je muzika, muzika i samo muzika. Čućemo kako u njenom izvođenju zvuče dunavski talasi. Pratit će je simfonijski orkestar Stanislav Binički pod dirigentskom palicom maestra Pavla Borisavljevića. Thank you.